Posle tri vezane pobede od bojkaša iz Spartaka, poraženi su od Novosadske Vojvodine maksimalnim rezultatom 3:0. Domaći igrači svoju šansu propustili su tokom prvog seta, kada su imali i rezultat i igru, ali iskustvo ekipe iz Novog Sada bilo je presudno da bi ekipa Vojvodine prvi set rešila u svoju korist sa 25:22. Naredna dva seta ekipa Igora Žakića dala je sve od sebe kako bi pružila što jači otpor igračima Vojvodine, ali to nije bilo dovoljno da ostvare drugačiji rezultat. Odbojkašice Spartaka u nastavku Superlige poražene su u Obrenovcu od ekipe Tenta. Domaće igračice slavile su posle odigrana 4 seta. Posle izgubljenog prvog seta ekipa Spartaka drugu je dobila i izjednačila na 1-1. Naredna dva domaće igračice rešavaju svoju korist i bodovi ostaju u Obrenovcu. Toneteniseri Spartaka proteklog vikenda također su nastavili sa prvenstvenim obavezama. Prvi tim Spartaka umesto mečeva u okviru same lige, proteklog vikenda je bilo održano takmičenje, ali u okviru turnira u 2 dana takmičenja. Od 4 odigrana meča tim Mirka Gavrilovića slavio je u 3 meča. Subotički stonoteniseri bili su bolji od Partizana, Požarevca i od ekipe TSC-a, a izgubili su od ekipe Taurunum iz Zemuna. U okviru Bačke lige u stonom tenisu održan je zanimljiv i neizvestan meč između domaćeg sastava Sente i mlade ekipe Spartaka. Iako su pre meča takmičari Sente bili favoriti u ovom meču, ekipa Spartaka pre svega bila je motivisana da ostvari povoljan rezultat koji im je doneo titulu jesenjeg prvaka. Naš najstariji fudbalski klub u zemlji počeo je sa pripremama za drugi deo sezone u okviru Srpske lige Grupa Vojvodina. Iako je subotička ekipa u donjem delu tabele, igrači veruju da će prolećni deo sezone biti na njihovoj strani što se tiče rezultata, a i promene na tabeli. Danas počinjemo pripreme, mislim da smo počeli na vreme i da smo okupili dobar igrački kadar. Tu je novi šef Srdić, koji poznajemo se već 2-2,5 godine tu sa nama. Mislim da neće nikakav biti problem prilagođavanja, poznajemo se, mislim da će biti sve u najboljem redu. Vi ste generalno deca koji ja znam ovdje 2,5 godine, sam ovdje u ovom klubu, tako da daću svoj maksimum, ja kao ime i prezime, a s druge strane očekujem da će momci da budu ono što treba da budu. Ja sam rekao momcima sada i u slučajnici, znači prvenstveni cilj Bačke, znači u ovom momentu, iako je to trenutno tako, znači je opstanak u ligi, znači to je pod mus, što se kaže.